U toku naredne godine planirano je da antituberkulozni dispanzer ATD bude prebačen u podzemne prostorije grudnog odeljenja u opštoj bolnici u Leskovcu. Također je planirana i rekonstrukcija odeljenja za tuberkulozu, najavili su načelnik grudnog odeljenja dr. Dragan Jovanović i direktor opšte bolnice Leskovac dr. Nebojša Dimitrijević. Zato što su uslovi rada antituberkuloznog dispanzera veoma teški, mi radimo, ali u vremenu koje je zgrada je predimenzionirana, velika bi bila ulaganja, sa ovim ulaganjima bi dostigli neki kvalitet i našli bi se znači putevi za praćenje pacijenta bliže od ovog perioda, kao i za nas lekare koji putujemo odavde do dispanzera i vraćamo se nazad dalje od svojih pacijenta. Ovdje ćemo svi biti na jednom mjestu. Pa pokušat ćemo da tu zgradu adaptiramo tako da bude deo upravo našeg kreka, gdje će biti smešteni pacijenti koji nažalost boluju od tuberkuloze, od onih pacijenta koji su... Sa reč o drugim patologijama, da ne bi se mešali. Tako će biti koncipirano. A u podrumu dole, gde već postoje prostorije, prostorije sa adekvatnom visinom, sa adekvatnom temperaturom, stavit ćemo i ambulante i neke sobe za te intervencije ili za dijagnostiku. Zgrada ATD-a se nalazi pored veternice u takozvanom Đurinom naselju i podignuta je 50. godina prošlog veka. Muzička škola Stanislav Binički obeležila je svečanom akademijom u Narodnom pozorištu veliki jubilej 65 godina radi postojanja osnovne i 35 godina srednje muzičke škole. Akademiji su pored učenika i profesora prisustvovali pomoćnik ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Zoran Kostić, koordinator za rad školskih uprava Miroslav Stamenković, predsjednica zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije Slađana Šegavčić i predstavnici grada Leskovca. Direktorka ove obrazovne ustanove, koja je na najlepši način pronela ime našeg grada, kazala je u obraćanju da prisustvo velikog broja gostiju predstavlja potvrdu uspeha i podršku za predstojeće uspehe učenika i profesora. Jubileji su prilika da se podsjetimo na ljude i događaje. Ove godine to ćemo učiniti svečanom akademijom i koncertom profesora škole. Ovo je i prilika za obećanje da ćemo 70. godišnicu pripremiti sa jednom monografijom u kojoj će biti podaci o radu naše škole i uspjesima naših nastavnika. Monografiju o ljudima koji su ne samo postizali lične rezultate i uspehe, nego su svojim radom doprinijeli ukupnoj afirmaciji našeg grada i zemlje. Svoje mjesto naći će tu, sigurno sam, svi članovi kolektiva, njihovi učenici, ali i događaj poput Ledamusa, festivala umetničke muzike i internacionalnog festivala gitare koje smo pokrenuli kao nosioci obrazovne i kulturne misije. Naša želja da promovišemo ne samo naše nastavnike i učenike, već i brojne gostujuće umetnike iz celog regiona koji svojim učešćem doprinose podizanju opšteg kulturnog nivoa u našem gradu. Slađana Šegavčić, predsjednica zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije koja broji 72 obrazovne ustanove, istakla je da je Leskovačka muzička škola jedna od najvećih i najuspešnijih u zemlji. Ja predstavljam 72 škole u Srbiji, muzičke i baletske, i imam stvarno zadovoljstvo da u njihovo ime vam poželim sve najbolje u budućem radu i da krenete i nastavite zapravo onim putem kojim su do sada išli. Muzička škola Stanislav Binički je jedna od najvećih muzičkih škola u Srbiji. Ja sam živi svedok, s obzirom da sam puno godina u muzičkoj pedagogiji, kako je škola rasla, kako se razvijala, kako je sa muzičkom školom Stanislav Binički bilo lepo i dalje, naravno, lepo sarađivati. Svedok sam svih onih uspeha koje ste vi postizali, svih onih aktivnosti koje ste radili pored onih redovnih sa učenicima, znači svega onoga što ste postizali, svega onoga što ste radili apropo nastave, vašeg takmičenja, svih kontakata, svih onih projekata koje ste radili i bili primer mnogima od nas. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja će uvek biti tu da podrži obrazovne ustanove za sve profile za koje postoji interesovanje učenika, naglasio pomoćnik ministra Zoran Kostić. Dobro je što negujete tradiciju, dobro je što imate talenata i uvek smo se pitali koliko je u ovom poslu važan talenat, koliko je važan rad.
Stručnjaci kažu važno je jedno i drugo, talenat je početak, ali rad i mnogo rada i mnogo truda i mnogo toga što vi sa tom decom radite sigurno doprinosi tome da imate rezultate. Nama je izuzetno drago i ponosni smo ako možemo da sagledamo sve rezultate koje vi postižete, a očito da ih imate i na regionalnom i na republičkom i na međunarodnom nivou, i nama je jasno da vi vašim nastupima, da vi vašim radom, da vi sve onim što dajete kroz muziku, podižete kulturu na jedan viši nivo, promovišete ne samo školu, ne samo Leskovac, vi promovišete Srbiju, a to nam jeste cilj. Lokalna samouprava, kako i obećala, povodom jubileja poklonila je muzičkoj školi klavir. Imam prijatno zadovoljstvo i čast da vas pozdravim u ime lokalne samouprave grada Leskovca, gradonačelnika Gorana Cvetanovića, svoje lično ime, i čestitam ovaj značajan jubilej. U ovom ne tako kratkom vremenskom periodu, složit ćemo se, muzička škola Leskovac edukovala je veliki broj muzičara na hiljade. Mnogi od njih danas su poznati svetski muzičari. Izuzetno smo ponosni na uspehe koje postižu učenici muzičke škole u Leskovcu. Lokalna samouprava zbog toga s velikom pažnjom prati rad ovih mladih ljudi, trudeći se da pomogne koliko može. Prošle godine iz lokalnog budžeta izdvojili smo sredstva za kupovinu jednog klavira. Tako tada smo obećali da ćemo svake godine na rođendan ove škole pokloniti nešto, tako ove godine poklon stiže i od nas. Jubilej vam čestitamo novim klavirom. U muzičkom delu programa nastupili su učenici muzičke škole Stanislav Binički, a posebnu pažnju izazvao je nastup mešovitog hora sastavljenog od profesora ove obrazovne ustanove. Predsednik gradskog odbora pokreta socijalista u Leskovcu Božidar Vučković na današnjoj konferenciji za novinare rekao je da smo ovih dana svedoci napada na predsednika ove stranke, odnosno ministra u vladi Srbije Aleksandra Vulina, a koje su pokrenule nevladine organizacije. Ova kampanja ima jedan cilj, zadatak i poruku, a to je da nas nateraju da svi radimo i mislimo kako oni žele, istakao je Vučković. Ovde se ne radi samo o statusu i integritetu jednog ministra i predsjednika jedne partije, nego se radi o tome da je to odnos prema jednoj državi, odnos prema jednom narodu koji bi želeo da ima svoj stav, svoj status, svoj integritet i da ne mora za svako pa i ono najmanje pitanje da pita gazdu s ove ili one strane bare. Mislim da je to izuzetno važno pitanje i u ovom političkom trenutku u kome se trenutno nalazi Srbija. I mi jesmo mala sredina u odnosu na ukupna svetska događanja, i jesmo mi mala partija u odnosu na probleme koje ima i država Srbija i Evropa i svet, ali i mali imaju pravo da progovore. Vučković je kazao da je napad na Vulina napad na slobodan stav i izražavanje. On je danas najavio i da će gradski odbor pokreta socijalista podržati jednu grupu radnika koji su ostali bez posla, koji žele da formiraju fond za radnike bez posla i da će im na korišćenje dati prostorije stranke u Leskovcu. U protekle 24 časa na području policijske uprave Leskovac registrovan je jedan događaj narušavanja javnog reda i mira vređanjem i nepristojnim ponašanjem na području opštine Lebane. Evidentirana je jedna saobraćajna nezgoda, udar pešaka na području Leskovca, u kojoj jedna osoba zadobila tešku telesnu povredu dok je pričinjena materijalna šteta neznatna, i evidentiran je jedan požar na napuštenom stambenom objektu u kojem nije bilo povređenih osoba, dok će uzrok i iznos materijalne štete biti naknadno utvrđen.
Vreme sutra oblačno, tmurno i uglavnom suvo, a magla i niska oblačnost će se ponegde zadržati tokom celog dana. Vetar će biti slab, zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura kretaće se od minus 3 do 2 stepena iznad nule, a maksimalna dnevna od 3 do 7 stepeni. U petak će jutro biti hladno i maglovito sa slabim mrazem, tokom dana pretežno sunčano, a magla bi se ponegde zadržala i tokom većeg dela dana. Za vikend će biti pretežno sunčano i malo toplije, a maksimalna temperatura uglavnom će se kretati od 6 do 12 stepeni. U ponedeljak umereno na oblačenje. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, a naročito za osobe sa cerebrovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Reumatski bolovi, nervoza i glavobolja su moguće metro. Opatske reakcije. U saobraćaju je neophodan dodatan oprez.